zabio dva pitanja. Ali u početku, ne mislim da je u početku taj nemaš. Bravo, ajde, samo to. Smisli. Thank you.
Seven. Nećeš da ne očito, pa aj čak bacimo.
Nemojte, samo mi u resmi, izbekam, gore niš. Ajde, sam to izbaci.
Bravo.
Și eu pe neandertală. Da, vă așteptăm. Hai, hai. Thank you.
to povedali. Ja to Yeah, bravo.